Naglasak. Glas. Naglas. Naglasak. Mefeks. Glasno. Akcent. Teksa. Naglas. Naglas. Naglasak. Glasno. Glasno. Naglas. Naglasak. Naglas. Dobar dan, dobrodošli v Naglas. Kdo danes prevaja sodobne hrvaške, srpske, makedonske in črnogorske pisatelje? Še do nedavnega je bilo v teh prevodih precej napak. Zakaj? Verjetno pa zato, ker ti jeziki so bili tako blizu, da pol misliš, da ga kar znaš. Ne? Beneški vladar je grad Socerb in še 11 okoliških vasi v 15. stoletju dal v upravljanje albanskemu plemiču Giovanniu Dukainiju. Po njem je vas Dekani tudi dobila ime. Kjo është një histori e këndshme që na bën të ndihemi, sidomos neve shqiptarëve, këtu shumë më qetë dhe më mirë dhe Obiskovalci knjižnega sejma v Ljubljani so nedavno na policah zasledili tudi zbirko zgodb Zemlja pleše hrvaškega pisatelja Nenada Rizvanovića, ki ga je zaznamovalo odraščanje v Osijeku, narodnostno mešanem mestu na skrajnem vzhodu Hrvaške. O mestu z izrazito lokalno slavonsko identiteto, ki ga je dodobra premešala vojna 90-ih let, bo decembra spisal roman v Sloveniji. Preden se prav danes odpravi v pisateljsko rezidenco založbe Goga v Novem mestu, se bo ustavil tudi v našem studiu. Najprej pa spoznajmo prevajalki, ki slovenskemu občinstvu približujeta avtorje, kot so Jergović, Pejović, Tomaš in drugi. Sajam knjiga u Ljubljani ponovo je potvrdio da slovenski čitatelji dobro poznaju autore s područja bivše Jugoslavije. Hrvaške, ja, te, ki so trenutno aktualni, sem od vsega skoraj že kaj prebrala. Pa ne bi nekoga izpostavili, da vam je všeč? Ja, Jergovića recimo sem brala zadnje, pa tole. Mirja Novović, Mosilović. Jergovića i druge suvremene pisce na slovenski jezik prevodi Aleksandra Rekar, dramaturginja iz dvojezične obitelji. Zato ne čudi da je nedavno prevela i srpskog klasika Branislava Nušića. Smatra da su prevodi nastali neposredno nakon raspada bivše države bili loši jer se prevođenjem bavio svatko. Ko sem pa začela slovenske prevode brati, se mi zdi, da je bilo eno obdobje prav presenetljivo veliko slabih prevodov. Ne? Verjetno pa zato, ker ti jeziki so bili tako blizu, da pol misliš, da ga kar znaš. Ne? Iako prevodi iz engleskog, Aleksandra zadnje vrijeme ima više posla s prevodima iz hrvatskog jezika. Kaže, da bolj zato, ker nove generacije že ne razumejo dovolj, recimo, da bi lahko, na primer, enemu zahtevnejšemu tekstu sledile, ne to, kaj se razumejo že, grejo na morje, ni pa dovolj za eno resno branje. Sonja Cekova-Stojanovska prevodi iz maternjeg makedonskog te hrvatskog, srpskog i bugarskog jezika koje je studirala. Kada znamo da je prevod dobar? Bralec, ki bere prevod, ne sme dobiti občutka, da bere ta prevod. Najboljši prevajalec je nekako, če sam tudi ustvarja, ker nekako prepozna tudi lažje neko literarno vrednoto in potem nekako lažje prepozna tudi ekvivalente v jeziku, katerega prevaja. Iako je nakon raspada Jugoslavije vladalo zatišje u prevođenju makedonskih autora, situacija se nakon 2000. promijenila pojavom mlađih autora Veljka Adonovskog i Lidije Dimkovske. Tisto, kar pa recimo jaz pogrešam, bi bilo pa mogoče nekaj več, pravzaprav skoraj, da ni nič tega mladinske literature. Makedonija ima kar precej dobre mladinske literature in se mi zdi, da bi bilo to dobro tudi približati slovenskim mladim bralcem. Izazov joj je predstavljala riječ čuškopek. Čuškapo je v makedonskem dialektu pomeni paprika, pek pa pač neka pečica. To je zelo težko prevesti v slovenščino z eno besedo, ker je pač tudi kulturno pogojeno. Ne? Blizina kultura nekada zajedničkog prostora jedan je od preduvjeta kvalitetnog prijevoda koji ne može postojati bez odličnog poznavanja jezika i njegovog duha.
Zdaj v studiu pozdravljam hrvaškega pisatelja z dolgoletnimi izkušnjami v založništvu, Nenada Rizvanovića. Dobar dan, Nenade, dobrodošli. Vaša knjiga Zemlja pleše u slovenačkom prevodu je bila na sajmu knjiga u Ljubljani nedavno, zajedno sa ostalim hrvatskim autorima. Bilo je dosta prevoda sa hrvatskog na slovenački. Da li je hrvatska književnost zastupljenija u Sloveniji nego obrnuto? Kako ocenjujete taj odnos? Pa mislim da su tu negdje otprilike, ali iz nekog razloga hrvatska književnost je vidljivija u Sloveniji. Mislim da sad tu postoji jedan splet razloga zašto je to tako. Jedan je sigurno taj što je nakladništvo u Hrvatskoj na dosta niskim granama u zadnjih godinama, a za razliku od slovenskog nakladništva koje ne poznaje tu krizu. I mislim da slovenski nakladnici čak i možda malo više ulažu u pisca, u promociju, tako da su Jergović, Ferić ili Bordežulović naprosto vidljiviji i prisutniji. Iako ne mislim da su oni bolji pisci od slovenskih pisaca, mislim da recimo Alešar ima zadnji zaista fenomenalan roman koji je preveden na hrvatski, ali to stanje u nakladništvu koje je zaista krizno je dovelo do toga da slovenski pisci u Hrvatskoj nisu toliko vidljivi na koliko su to zaslužile njihova nova djela. Ali u biti mislim da je ta komunikacija na jednoj zaista solidnoj razini. Zbirka priča Zemlja pleše zapravo je zbirka o ratnim dešavanjima u Osijeku 1991. godine. U kojoj meri ona odraste krute realnosti u kojoj su zapravo mnoge porodice, mnogi ljudi u Osijeku koji je izrazito mešana sredina i mnogi nisu ni znali šta su po nacionalnosti praktički dok nije izbio rat. Znači, pa, ja se zapravo nisam htio baviti ratom i to nije ratna književnost, niti mene to zapravo zanima, ali ono što me zanimalo su zaista intimne priče i intimne sudbine, pogotovo ljudi koji su rado dočekali nepripremljeni, koji se nisu snašli u tom ratu, koji nisu znali uopće da li trebaju nešto poduzeti ili ne. I u tom, recimo, koji su ostali u nekom zrakopraznom prostoru, često su to i tragične sudbine i činilo mi se da ja jedino što mogu to malo napisati, ne napisati neku ratnu književnost, niti se uopće uputati u neku političku ili društvenu dimenziju, nego baš pokušati ispričati ono koliko sam ja vidio i koliko sam uspio to shvatiti, priče tih ljudi. I to je doduše jedan bio možda i mladanački pokušaj, ali mislim da sam u nekim pričama ipak zabilježio neke stvari koje će ostati i koje su vrijedne kao takve. I sami dolazite iz mešano nacionalne porodice. U kojoj meri, kako vas je odredio taj mešani identitet? Kako vas je odredio u onome što sada jeste i što sada radite? Pa ja sam dugo mislio da je to jedna velika prednost. A na kraju sam ipak i ja ostao u tom nekom zrakopraznom prostoru i nisam naravno nikad uspio zapravo na jedan način ni shvatiti ni poticaje, niti uzroke rata, pogotovo onda. Sad, nakon ovoliko vremena, kad možda više toga znam, nekako mi se čini da sam sada postao više neka kameleonska priroda, tako da kad sam, ne znam, s Hrvatima shvaćam njihov narativ, s muslimana njihov narativ, s Srbima njihov narativ, tako da čak mislim da bih mogao napisati neki roman kao Woody Allenov Zelig koji kad god je s nekim, onda on polako postaje polako postaje i Srbin ili Hrvat i musliman. Dakle, mislim, to već danas je za mene pomalo komično pitanje identiteta, iako u stvarnosti ono zaista danas je možda tragičnije nego ikad. Kako sada sa ove vremenske distance razumete tako krvavi sukob u tako mešanoj sredini kao što je Osijek? Osijek je vrlo čudna sredina. Njegova priroda je multikulturalna. Ljudi se, recimo, baš sam našao podatak, u 19. stoljeću nisu uopće izjašnjavali kao Hrvati i muslimani. S druge strane, ili Srbi, ili Slovenci, ili Mađari, ili ne znam, Nemci, ili Židovi. Temeljna knjiga o Osijeku je napisala Vilma Vukelić na njemačkom jeziku, a ona je Židovka, mislim. Tako da, s druge strane, Osijek ima dugu tradiciju političkog oportunizma. Kad je bio Kuen Hedvar, oni su svi bili Mađaroni. I sad vrlo je teško protumačiti koje su sve te skupa bile razlozi tog sukoba, ali čini mi se da je najvažnija stvar da moja neka teza je da je taj sukob ipak uvezen i da je on sa samim prirodom grada nema veze. Jedan župan osječki SDP-ov, profesor Bognar, je izjavio da je u Osijeku 1991. izvršena i unutarnja i vanjska agresija. Dakle, a ta unutarnja agresija čini mi se da je se dogodila 1945. 1941. i da Osijek je stalno se poduzima neki i unutarnji rat protiv njegove prirode koja je neka zapravo nenacionalna, multikulturna, potpuno onako radničarska i
ima zaista, dugo bi se moglo o tome pričati što se sve dogodilo. Mada posljednjih 20 godina živite u Zagrebu, Osijek ostaje neiscrpna tema. Sada ćete u Novom Mestu kao gost izdavačke kuće Goga pisati roman o Osijeku. Ukratko, šta je tema? Pa ja zapravo nemam nikakvog drugog identiteta od što sam rođen u Osijeku. Svi ovi ostali identiteti su smiješni i zapravo i nemam o drugoj stvari pisati, nego napisat ću jedan porodični roman koji se događa 76. u kojoj ću pokušati kroz neke 3 generacije napraviti jednu humorističko-tragičnu priču o ovome što smo razgovarali. Jer, mislim, sama činjenica, taj grad me odredio po svim stvarima i njegovi identiteti drugi koji su meni nisu porodični, a to je mađarski, židovski, njemački. Ja sam, dakle, svoj interes za te identitete sam dobio preko grada. I pomalo sam usvojio i te identitete koji zapravo i nisu moji, postao sam vremeno i germanofil i pomalo i ljubitelj naravno židovske književnosti i veliki Mađaron. Tako da pomalo stvarno imam tu neku zeligovsku projekciju koja mi zapravo odgovara. Dobro, to je neka urbana priča. Pa naravno, to je urbana priča. Slovenija kao inspiracija? Pa Slovenija je, dakle, nama koji smo odrastali, zapravo koji smo imali formativne godine u 80-ima, slovenska književnost i kultura se činila kao dominantna jugoslavenska kultura, jednom tipu recipijenata kao što sam to ja. I dakle, to, recimo, otkriće slovenskih muzičara, pisaca, književnika, ta impresija je ostala i dan do danas. Ja sam bio, naravno, kao i mnogi drugi, fasciniran i tim eskapizmom i željom za slobodom i Slovenijom. Tako da, taj dio je ostao i dan danas sam u nekom smislu ostao zatočenik tih starih impresija. Na kraju krajeva i dan danas u Sloveniji zaista ne osjećam kao stranac. Nekako to je još jedan zrakoprazni imaginarni prostor u kojem ja jako dobro funkcioniram. Hvala mnogo na gostovanju u emisiji. Srećna sa pisanjem romana o Osijeku u Novom Mestu. Hvala. Doviđenja. Zdaj pa gremo na Primorsko. Zakaj je bil albanski plemič Dukaini tako nepogrešljiv za Benečane, da so mu v 15. stoletju upravljanje dali Graco Cerb? Na simpoziju zgodovinarjev v Kopru je bila kolegica Alma Bejtolahu. Falmerita të treguar gjatë luftës kundër turqëve në Shqipërinë venedikase, sundimtari venedikut e emëroi Gjon Dukagjinin apo Giovanni Dukainin, kështjellar të Socerbit. Këtë na dëshmojnë shënimet që ruhen në bibliotekën e Koprit, si dhe arkivat regionale dhe të IPSHQI-së së Koprit. Govorimo o gospodih, o gospodstvu ki prihaja iz Albanije in sicer navede 2 oblike imen, Dukaini, Dukaini, kot sami, kot nekateri zapišejo Dukagjini, regije Dukagjina in današnji Sandžak, tudi kaštelani Socerbskega gradu. Emërimi kishte domethënie strategjike. Aso kohë, Triesta ishte në duart të mbretërisë Habsburge dhe prandej bartej Kripa në brendi të vendit. Kështjellat i mbikëqyrin rrugëtimet me Krip, andaj ishin pre e Habsburgëve dhe Venedikut. Tu nastaja potem jasno medsebojna konkurenca in končno je izbruhnila tudi vojna, tako da je takrat Beneški republiki, ki je bila nekako na vrhuncu svoje moči, uspelo, da je zasedla najpomembnejše utrdbe na Kraškem robu. Përmes Dukagjinit besnik nga Socerbi, venedikasit e kontrollonin këtë rrugë tregtie që u sillte para dhe u jepte fuqi. Prandaj merrnin strategët e regjur ushtarak, si u konstatua në simpoziumin historik të shoqatës kulturore të Istrës Slovene Iliria. Zlasti seveda so bili pozorni do tistih plemiških rodbin, ki so imele že odprej izkušnje v bojih s Turki in mednje prav gotovo sodijo Dukagjini. Me urdhërin e venedikasve, familjes ju pranuan të gjitha titujt dhe një herit ju pranua pushteti i plot mbi kështjellën Socerb dhe 11 fshatrat përreth. Njëri nga këto, më 1480 e mori edhe emrin e të Zotit, Dekani. Kjo histori është interesante si për shqiptarët ashtu dhe slovenët, mendon kryetari i shoqatës Heset Ahmeti, i cili përgënjeshtron se shqiptarët i përvetsojnë personalitetet historike. Kjo është një histori e këndshme që na bën të ndihemi, sidomos neve shqiptarëve, këtu shumë më qetë dhe më mirë më pengon kjo se pse i pengon dikujt të tregojmë na se dikush është
dhe guxon të jetë apo nuk guxon të jetë. Na histori nuk mund ta ndryshojmë. Pasardhësit meshkuj të fisnikëve Dukaini janë zhdukur pas vitit 1609, ndërka që vartësit e tyre shqiptar, të cilët u larguan bashkë me ta nga Shqipëria, vazhduan jetën në rrethin e Sucerbit si ushtarak, shërbëtore, zejtar, piktore, noter. Kush e di, ndoshta sot në këtë cep të krasit jetojnë pasardhësit e tyre. To je bilo vse v današnji oddaji. Spremljajte nas še naprej prek RTV Slo.si in družbenih omrežij. Lepo se imejte.